Mi smo aktivno učestvovali u izgradnji ovog budžeta, predlogu ovog budžetu. Sve ono što smo mi predlagali, a tiče se socijalne zaštite stanovništva, sve je to prihvaćeno i mi Socijalističke partije Srbije ćemo sve glasati za ovaj budžet. Moram da podsjetim da je predlogom bilo da penzioneri imaju besplatan prevoz samo oni koji primaju one minimalne penzije. Međutim, mi smo insistirali na tome da svi penzioneri u opštini Pirot imaju besplatan prevoz za one ljude, mislim, preko 65 godina. To je prihvaćeno u ovom predlogu i mislim da je budžet dobar i da ćemo glasati.